Iako je vlada Tuzlanskog kantona donijela odluku da će prioritetno raditi na poboljšanju statusa radnika Dite i da bi njihovi problemi trebali barem djelimično biti riješeni, iz Sindikata hemije i nemetala Federacije Bosne i Hercegovine ističu da ono što je do sad učinjeno nije dovoljno. Već početkom naredne sedmice, kako navode iz sindikata, očekuju odgovor od vlade i Skupštine kantona o konačnom rješenju statusa Dite. Pretpostavljamo po našim saznanjima da će se naći odluka vlade Tuzlanskog kantona oko rešavanja statusa Diti. Apelujemo još jednom da se uozbilje svi i iznađu rešenje jer je to gigant da se Dita pokrine. Očekujemo konačnu odluku Skupštine Tuzlanskog kantona. 1. maja na dan velike borbe za radnička prava i radnici firmi sa područja Tuzlanskog kantona kojima godinama nije uvezan staž i isplaćene plate najavljuju veliku protestnu šetnju. Na sjednici odbora donesena je odluka da se pomogne radnicima Dite jer su oni, kako pojašnjava Iveljička, jedini koji ne primaju plate. Donijeli smo jednu odluku da za 1. maj podijelimo jedne ovako skromne pakete od ukupno 113 radnika zaposleni Dite. Po spisku imamo 103 člana ovoga sindikata i evo do 1. maja mi ćemo učiniti to. Iako je radnicima već mnogo puta obećano da će se njihov status riješiti, radnici ističu da je krajnje vrijeme da se nešto konkretno poduzme. Čak i nakon što je vlada Tuzlanskog kantona formirala tim stručnih ljudi koji će raditi na rješenju statusa Dite, radnici više ne mogu čuvati fabriku kao što su to godinama radili, ističe Dževad Mehmedović, predsjednik sindikata radnika Dite. Sve ovo i da bi se odradilo, uvučena su u novi izbor. Znači, mi se bojimo i tražimo da premijer odradi ono ovo što je predsjednica rekla. Znači, obećao je to i na medijima da će pitanje Dite riješiti do 1. maja. Evo ga, mi ulazimo u 1. maj, nije to ni blizu. Mehmedović ističe da su porodice radnika Dite sa kojima se susreće svaki dan u jako lošoj ekonomskoj situaciji. Radnicima Dite nije uplaćeno 27 plata, a staž nije uvezano oko 50 mjeseci.